Buduća saradnja biće bolja i intenzivnija i postoji mnogo zajedničkih projekata na kojima će se raditi, istaknuto je na sastanku predstavnika vlasti Novog Pazara i opštine Plav. Mislim da od opštine Novi Pazar možemo dosta da naučimo, a da imamo partnera u toj prekograničnoj saradnji. Mislim da regija Sandžak jeste u dvije države i da je ona fakat koji postoji, ali da je ona znači jedna jedinstvena regija koja može i prema međunarodnim fondovima da aplicira za ta sredstva i prema IPA fondovima da aplicira za rešavanje problema svojih građana. Mislim da ćemo zajednički sformirati timove, pokušati da zajednički ustane sumnjam, dođemo do tih sredstava i omogućimo bolji život i u Plavu i u Pazaru. Projekti evropski kao što su preko granična saradnja su jedan od najpozitivnijih primjera i saradnja koju grad Novi Pazar i Bijelo Polje imaju posljednjih godina može da posluži kao pozitivan primjer. Mi smo 4 velika projekta zajedno realizovali i to je obostrana korist. I oni i mi dobijamo sredstva kroz realizaciju tih projekata. Postoji mesta za saradnju između Plava i Novog Pazara i mi ćemo u narednom periodu to spustiti na nivo odeljenja za lokalni ekonomski razvoj i pomoćnika koji se bave međunarodnom saradnjom, da u narednom raspisu koji bude ili ove godine ili početkom sledeće od projekata koji su vezani za prekograničnu međunarodnu saradnju, da jedan ili dva ili šta bude zanimljivo od tih projekata apliciramo zajedno Plavi Novi Pazar. Prilika za početak saradnje sa Novim Pazarom ukazala se u Plavu, gde je opština Bajram Paša iz Istanbula organizovala zajednički iftar, a kome su prisustvovale brojne ličnosti iz javnog i političkog života Crne Gore i Turske.